Dobar dan, poštovani slušalci. Slušate Fakte radija Snaga naroda. Danas je 9. juni. Na današnji dan je 68. godine rimski imperator Neron izvršio samoubistvo pošto ga je senat proglasio neprijateljem naroda i osudio na smrt. Poslednji bosanski kralj Stjepan Tomašević, uzdajući se u pomoć hrišćanske koalicije, otkazao je 9. juna 1462. godine danak turskom sultanu Mehmedu II. I priznao vrhovnu vlast ugorskog kralja Matije Korvina. Turci su već 1463. osvojili Bosnu i pogubili kralja Stjepana. Ruski car Petar I. Aleksejević Romanov, Petar Veliki, rođen je 9. juna 1672. godine, a vladao je do 1725. Osnovao je Akademiju nauka i pokrenuo prve novine u svojoj zemlji. Na današnji dan se 1875. na brdu Gradac kod Nevesinja dogodio okršaj Hercegovaca sa Turcima, sa kojima je počeo bosansko-hercegovački ustanak. Nazvan je Nevesinska puška, a brzo se širio i za mesec dana zahvatio i Bosansku krajinu. Engleski mikrobiolog Alexander Fleming je 9. juna 1928. godine pronašao penicilin. Aleksandar Vučić ima kazahstanskih kompanija koje su zainteresovane za kupovinu pančevačke Petrohemije. Lideri Šangajske organizacije za saradnju potpisali konvenciju o pariranju ekstremizmu. Vladajuća britanska konzervativna partija osvojila je najviše glasova na prevremenim parlamentarnim izborima. Radnici Goše i Smederevske Palanke okupili se na železničkoj stanici. Sirijske demokratske snage ušle u zapadni sektor grada Rake. Bakir Izetbegović izjavio da ga ne brinu preteće poruke Islamske države koje su upućene stanovnicima Balkana. Trump optužio bivšeg direktora Federalnog istražnog biroa da je odavao i da odaje tajne informacije. Danas je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio u Astani da ima kazahstanskih kompanija koje su zainteresovane za kupovinu pančevačke Petrohemije. Vučić je posle razgovora sa kazahstanskim premijerom Bakitzanom Sagintajevom rekao da je razmotreno sve što je zajednički urađeno u prethodnih 6 meseci i da je najveća gasna, naftna i hemijska kompanija u Kazahstanu poslala pismo o zainteresovanosti za Petrohemiju. On je rekao da je stanje u Petrohemiji bolje nego što je bilo, ali da je privatizacija najbolje rešenje. Oni koji mogu da nabave primarni benzin i gas po nižim cenama, neuporedivo lakše mogu da upravljaju hemijskim kompleksom nego mi u budućnosti, rekao je Vučić. Danas su lideri Šangajske organizacije za saradnju, a čine Rusija, Kina, Kazahstan, Kirgizija, Tadžikistan i Uzbekistan, potpisali konvenciju o pariranju ekstremizmu. Na samitu u Astani, glavnom gradu Kazahstana, u punopravno članstvo su primili Indiju i Pakistan. Vladimir Putin je tom prilikom upozorio da Islamska država sprema destabilizaciju južnih oblasti Rusije i centralne Azije. Danas je postalo jasno da je vladajuća britanska konzervativna partija osvojila najviše glasova na prevremenim parlamentarnim izborima, ali da je ostala bez dosadašnje većine u donjem domu parlamenta. Prema dosad prebrojenim glasovima, konzervativna partija premijerke Tereze May osvojit će 317 mandata u donjem domu parlamenta, laboristička partija 269, liberal demokrati 12, škotski nacionalisti 35, a ostale partije preostala 23 mandata. S obzirom da Dom opštine ima 650 poslaničkih mesta, jasno je da May i njena partija neće imati većinu, odnosno da su je na prevremenim izborima izgubili. Neki britanski analitičari jučerašnje izbore već nazivaju zemljotresom sa naknadnim dejstvom, ne bez razloga. Tek treći put od Drugog svjetskog rata, a drugi put sa posljednjih 7 godina, Velika Britanija je dobila parlament koji visi, u kojem niko nema većinu. Ovo će May osuditi da pravi koaliciju, možda i manjinsku vladu, a jedno i drugo može da bude veoma nestabilno. Ako bude koalicije, May će se najverovatnije odlučiti za Demokratsku unionističku partiju iz Severne Irske koja je osvojila 10 mandata. Lider laburista Jeremy Corbyn je May poručio, izgubila je konzervativna mesta, izgubila glasove, izgubila podršku i poverenje. To je dovoljno da ode i prepusti mesto vladi koja je zaista reprezentativna. On je odbacio mogućnost pravljenja dogovora s drugim partijama u parlamentu. U izjavi posle uspešnih izbora za laburiste, Corbyn je rekao da je narodu dosta mera štednje i smanjenje javne potrošnje.
Danas su se radnici Goše i Smederevske Palanke okupili na železničkoj stanici u svom gradu kako bi sprečili eventualni pokušaj transporta vagona proizvedenih u fabrici u slovački ŽOS. Oni su nezadovoljni što nisu ispunjeni njihovi zahtevi o isplati zarada kojim duguje bivši vlasnik kompanija ŽOS. Predsednik štrajkačkog odbora Goše Milan Vujčić rekao je da nije ispunjeno ništa od dogovorenog sa predstavnikom starog novog gazde Nebojšom Jankovićem. Kako je naveo, dogovor sa poslodavcem je bio da na račun Goše najkasnije jedan sat po isporuci vagona iz fabrike na železničku stanicu odakle bi bili transportovani u Slovačku bude uplaćen dogovoreni iznos, ali da to sada nije urađeno iako su vagoni za transport bili spremni u sredu. Obavešteni smo da uplate dogovorenog iznosa ne može da bude do sledeće srede, kazao je Vujčić. Dodao je da su zaposleni u Goši do sada 50 puta prevareni. Bivši vlasnik Goše, slovački ŽOS Trnava, prodao je krajem marta fabriku kiparskoj kompaniji Listeners za 4,2 miliona evra, ali radnici veruju da je reč o poslovnoj akrobaciji i da je fabrika i dalje u vlasništvu istih ljudi. Država Srbije sve ovo pasivno posmatra, a možete li da poverujete da ne zna šta potresa Smederevsku Palanku? Drugim rečima, treba li u Goši ponovo neko da se obesi da bi se tom nekada uspešnom fabrikom država ozbiljno pozabavila? Sirijske demokratske snage, u kojima glavnu ulogu imaju Kurdi kojima diriguju Amerikanci, objavili su da su ušli u zapadni sektor grada Rake, glavnog grada Islamske države. Prethodno su navodno oslobodile posljednje selo na periferiji Rake. Prema kurdskim izvorima, Sirijske demokratske snage su u munjevitom napadu već oslobodile neke stambene četvrti u distriktu Sabahija. Kurdske snage pritiskaju grad i sa suprotne strane, tako da borci Islamske države mobilišu arapsko stanovništvo grada kako bi ga branili od Kurda. Islamska država i dalje kontroliše 90% Rake. Bošnjački član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović izjavio u Mostaru da ga ne brinu preteće poruke Islamske države koje su upućene stanovnicima Balkana. Znamo šta takozvana Islamska država radi širom sveta. Niti je islamska, niti je država. Ubije ljude i za vreme Ramazana, nevine civile. Ipak, mislim da taj problem u Bosni i Hercegovini neće rasti. On opada, rekao je Izetbegović. On je naveo da Bosna i Hercegovina u prošle godini nije zabeležila ni jedan odlazak na strana ratišta. U posljednjem broju magazine Islamske države Rumi Uah za Balkan objavljene su pretnje Srbima i Hrvatima sa opomenom da im nije zaboravljeno ubijanje muslimana. Predsjednik katalonske vlade Carles Puigdemont danas je objavio da će 1. oktobra biti organizovan referendum o nezavisnosti te španske pokrajine, uprkos zabrani vlade u Madridu. On je rekao da će u skladu sa pravom na samoopredeljenje Kataloncima biti postavljeno pitanje želite li da Katalonija bude nezavisna republika. On još nije potpisao ukaz o referendumu koji je Ustavni sud Španije zabranio i koji će dovesti u sukob sa zakonom sve koji u njegovom organizovanju budu učestvovali. Španska vlada Marijana Rahoja uverava da neće biti dopušteno održavanje referenduma i da će biti preduzete mere da se on spreči. Dok sam ja predsjednik vlade, to se neće desiti, rekao je Rahoj 27. maja. Donald Trump je optužio bivšeg direktora Federalnog istražnog biroa Jamesa Comeya da je odavao i da odaje tajne informacije. Tako je odreagovao na ono što je Comey izgovorio u specijalnom komitetu Senata Sjedinjenih Američkih Država za obaveštene službe. Pritom je ocenio da je u njegovom nastupu bilo veoma mnogo laži. Comey je senatorima priznao da je preko prijatelja dostavio medijima zabelešku o svom razgovoru sa Trumpom do kojeg je došlo 27. januara. Pritom je naveo da je to učinio tek nakon što je bio smijenjen sa položaja direktora FBI i objasnio. Smatrao sam da kao privatna ličnost imam pravo da to uradim. Čak sam uveren da je to bilo veoma važno. Comeyev nastup pred specijalnom komitetom potrajao je bezmalo 3 sata, a on je za to vrijeme uspio i da Trumpa označi kao čovjeka koji je sposoban i da laže. Izbjegao je, međutim, da se izjasni povodom pitanja da li je Trump pokušavao da omete istragu povodom optužbi da su oni i njegov izborni štab bili u dilu sa Rusima. Šta se zbiva oko nas, a važno je ili od interesa i za nas? Kineske vlasti blokirale su danas naloge na društvenim mrežama koje se bave tračevima i privatnim životima poznatih ličnosti, ocenjujući da to podstiče niske pobude.
U Kini je od 1. juna na snazi zakon o bezbednosti na internetu koji predviđa bezbednost privatnih podataka korisnika interneta. Najmanje 60 naloga na društvenim mrežama koji prenose članke i ukradene fotografije poznatih ličnosti u Kini od danas je blokirano. Kineske vlasti su nekoliko navrata navele da internet ne sme da se koristi u cilju ugrožavanja nečijeg privatnog života ili intelektualnih prava drugih lica. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump je prilikom susreta sa svojim pristalicama u Vašingtonu ocenio da i dalje meta agresivne medijske kampanje i da se faktički nalazi pod opsadom. Rekao im je, obećavam da se neću predati, mi jesmo pod opsadom, ali ćemo iz nje izaći brojniji i jači nego dosad. Dodao je da on i njegov tim znaju kako se treba boriti i ponovio, nikada se nećemo predati. Trump još nije ispunio ni jedno od svojih predizbornih obećanja, pa ni ono koje je za nas možda najvažnije, da se Vašington više neće mešati u stvari drugih država i obarati režime koji mu nisu po volji. Međutim, on sam očito nije po volji onih u Vašingtonu, koji su protekli godine Srbiji i srpskim zemljama nanosili i naneli nemerljivu štetu. Čitajte fakte. Adrese su iste. fakti.rs i fakti.org.